Prema riječima direktora Tesličkog doma zdravlja Željke Kovačević-Miličević, opredjeljenje aktuelnog menadžmenta ove zdravstvene ustanove je da se zdravstvena zaštita podigne na viši nivo u svim ruralnim sredinama, pri čemu je Blatnica, kojoj gravitira oko 5.500 stanovnika, stavljena u prioritete. Iako su značajne aktivnosti na tom planu urađene u proteklom periodu, apoteka koja se već odavno ukazala kao potreba ovoj sredini, u mnogome bi trebalo da unaprijedi sam sistem zdravstvene zaštite, kaže Kovačević-Miličević. Mi smo odlučili da ono što je u zakonskim okvirima moguće da mi uradimo u ovom momentu. Jedna od stvari koju smo odmah uradili je svakako povećanje izlaska broja ljekara u sve terenske ambulante, međutim da bi to stvarno bilo funkcionalno u nekim područjima je bilo jako važno da se otvore i apoteke. Možda je taj problem bio onako najizraženiji u blatničkom području u kojem gravitira oko 5.500 stanovnika, ako računamo ambulantu u Blatnici, registrovane pacijente u Krivaji, Očaušu, pacijente iz Mladikovina, a na ovo područje možda može da se nasloni i dio stanovništva iz Kamenice i iz Slatine. Osim otvaranja apoteke i uspostavljanja većeg broja izlazaka ljekara, rade terenske ambulante u Blatnici upotpunjen je i ordiniranjem stomatologa. Mi smo nakon infrastrukturnih rekonstrukcija ambulante u Blatnici i reorganizacijom ljudskih resursa uspjeli da obezbijedimo u ovom momentu jedan dan izlazak stomatologa u ambulantu u Blatnici. Ako se pokaže ispravnim ovaj potez, mi ćemo taj izlazak povećati na 2 puta. Osim aktivnosti u Blatničkoj ambulanti, narednih dana trebalo bi da se stvore uslovi za početak rada ambulante i u obližnjoj Krivaji.